Studenti UNS-a za utorak najavljuju štrajk. Samoinicijativno se organiziraju putem Facebooka te poručuju da je ovo štrajk podrške sindikatu UNS-a. Međutim, iz studentskog parlamenta poručuju da o štrajku ne znaju ništa te da sa sindikatom traže druga rješenja. Niko iz vlade kantona Sarajevo ne pokušava na bilo koji način ostvariti dijalog sa članovima sindikata u cilju ostvarenja uslova i prekidanja štrajka. Studenti najviše ispaštaju, navodi se na Facebook stranici na kojoj pozivaju na štrajk studenata u utorak. Studenti, izađimo na ulice, podržimo naše profesore. Zar vam nije dosta loših uslova studiranja? Mi smo budućnost ove države i ako mi ne uradimo nešto, neće niko. Studentski parlament sa druge strane je protiv štrajka. Mi smo sinoć imali sastanak sa predsjednikom sindikata Univerziteta Vjerkom Zečevićem, nismo razgovarali ni o kakvom štrajku, niti nas je podržao da to radimo, nego smo razgovarali da organizujemo sastanak sa vladom i sa rektoratom i sindikatom kako bi riješili probleme koje univerzitet ima. Štrajk se pokušava ispolitizirati, a da pritom je niko, osim zaposlenika i profesora, ne razumije koliko su loši uslovi rada na fakultetima koji su članovi sindikata, tvrdi Berko Zečević. Predsjednik sindikata podsjeća i to da vlada kantona Sarajevo još nije ponudila nikakav prijedlog rješenja postojećih problema. To znači nema veze s politikom. Znači mi to pokušavamo od decembra prošle godine, pa od ovoga sastanka koji je bio 7. februara da nastavimo pregovore. Oni se oglušuju. Nema politike ovdje, ima samo bijede. Predstavnici studentskog parlamenta ističu kako podržavaju štrajk sindikata, ali tvrde da protesti na ulicama neće ništa riješiti. Potreban je dugoročni plan, a ne instant rješenja, kažu. Postavljaju pitanje i ko je organizator najavljenih protesta. Znamo da je taj najavu tog protesta preko Facebooka pokrenuo neki anonimni, u stvari neki profil koji nema ni ime ni prezime, tako da apsolutno ne znamo ništa o čemu se radi tu. U jednom od postova organizator se oglasio na Facebooku poručivši da će njegovo ime i prezime biti poznato na protestima gdje će se i predstaviti kao organizator. Štrajk se nastavlja na 10 fakulteta nakon što su Medicinski, Šumarski i Fakultet političkih nauka u četvrtak zamrznuli štrajk.